Hrabri i iznad svega humani policajci često se odazivaju na akcije dobrovoljnog davanja krvi. Međutim, iako je bio najavljen njegov dolazak, ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač danas se u Zavodu za transfuzijsku medicinu nije pojavio, ali jeste direktor policije Gojko Vasić i sam darivajući najdragocijeniju tečnost. Ja dajem svake godine, znači jednom ili dva puta, zavisi da li sam tu ovo kad dolaze naši radnici organizovano. Mimo toga rijetko dajem kada je to potrebno za nekog od da li naših radnika ili poznanika kom je neophodno krv u toku liječenja. Inspektor Aleksandar Miladinović po 16. put je dobrovoljac. Koliko je human pokazuje i činjenica da se odrekao slobodnih dana na koje ima pravo zbog darivanja krvi. Mislim da policiji ne bi trebalo to da bude i mislim da nije inače to primarni motiv. Dobro dođe, ali mislim da ne bi trebalo da bude primarni motiv, to je humanitarna aktivnost. Policajci bi trebali po samoj svojoj prirodi posla da budu, da se bave, da imaju izražen taj osjećaj, da daju krv zbog toga, a ne zbog slobodnog dana. Iz Zavoda za transfuzijsku medicinu zahvalili su se policajcima na brojnom odzivu. Akcija dobrovoljnog davanja krvi organizuje se u svih 10 gradova Republike Srpske gdje postoje transfuziološke službe. Na taj način ćemo znatno popraviti i poboljšati zalihe krvi u svim gradovima za predstojeće praznike. Također želim da čestitam svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova njihov predstojeći praznik, Dan policije, da im zaželim i dalje sreću i uspjeh u radu i da nastavimo i dalje sa saradnjom u ovim ovakvim humanim akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Zalihe krvi na sreću za sada su zadovoljavajuće. U toku ovog mjeseca u akciji dobrovoljnog davanja krvi planirano je da učestvuju i maturanti srednjih škola, predstavnici Crvenog krsta i brojnih nevladinih organizacija. Samim tim biće obezbijeđene i dodatne zalihe.